Četiri mjeseca nakon što su potpisali memorandum o zajedničkom djelovanju, predstavnici URE, Pokreta za Podgoricu i PZP-a predali su i zajedničku listu za septembarske podgoričke izbore. Nosilac liste i zamjenik gradonačelnice Luka Rakčević ubijeđen je u dobar rezultat. Da su ovo ljudi koji su zadnjih godinu i pol dana ostvarili ubjedljivo najbolje rezultate u gradskoj upravi. Sekretar za financije glavnog grada iz Pokreta za Podgoricu Balša Špadijer kaže da je u pitanju lista profesionalaca. Imamo kandidata gospodina Luku Rakčevića za kojeg zaista smatram da najbolje poznaje kompletnu problematiku glavnog grada, sve prilike u glavnom gradu, na osnovu svog dugogodišnjeg i odborničkog staža i rada u gradskoj upravi. Na listi je 40% žena, a Anika Bajić iz PZP-a navodi da su smatrali da je nakon turbulentnog perioda jedino pošteno da vrate mandat građanima. Kampanja biti ozbiljna i pozitivna, izborni program će biti odličan, tako da vjerujem da će građani to da znaju, da prepoznaju i da će nam na ovim izborima dati povjerenje. I dok stranke aktualne vlasti ostaju pri stavu da sa DPS-om nakon izbora nema saradnje, Rakčević nije tako kategoričan. Ja zaista više ne želim da nas bilo ko plaši Demokratskom partijom socijalista. Mi smo Demokratsku partiju socijalista pobijedili na svim izbornim ciklusima u zadnjih 4 godine. Ja nisam toliki optimista da će DPS imati iole ozbiljniji izborni rezultat, tako da zaista bih tu matematiku ostavio za neku samu završnicu kampanje. A na naše pitanje da li bi nakon izbora koalirali sa Pokretom Evropa sad i pod kojim uslovima, Rakčević kaže da su im sporni dosadašnji učinci te partije, ali i njihov nosilac liste Saša Mujović. Grad propustio brojne šanse da se razvije još brže, da pokrenemo neke kapitalne projekte koje nažalost nismo pokrenuli na vrijeme, tako da vidjet ćemo tokom kampanje šta će to biti predizborni program jednog nosioca koji zaista ne poznaje ovaj grad, koji evo koliko ja znam, a bavim se njime preko 13 godina, nikad nisam čuo da je jednu riječ rekao vezano za glavni grad Podgoricu, da je ikad pomenuo bilo što je vezano za razvoj grada, da je ikad stao u zaštitu gradskih interesa u zadnjih 15 godina. Na izbornoj listi za bolju Podgoricu su između ostalih poslanici URE Ana Novaković-Đurović i Miloš Konatar i samostalna poslanica Jevrosima Pejović, a na 57. mjestu dojučerašnji član PES-a, direktor Čistoće Denis Hot.